Predsjednik Rusije Vladimir Putin ukazao je posebno potrebno za saradnjom u okviru foruma zemalja izvoznica gasa u trenutnom izazovnom periodu u energetskom sektoru usled ozbiljnih problema zbog prekida logističkih lanaca isporuke, saopštio je Kreml. Saradnja u okviru ove multilateralne organizacije posebno je potrebna u sadašnjem izazovnom periodu za globalni energetski sektor. Postoje ozbiljni problemi i poteškoće uzrokovane poremećajima u uspostavljenim transportnim i logističkim lancima, eskalacijom sukoba u mnogim oblastima proizvodnje ugljovodonika i prijetnjom od terorističkih napada na energetsku infrastrukturu, rekao je Putin u obraćanju učesnicima 7. samita na foruma zemalja izvoznica gasa. Putin je napomenuo da je striktno poštovanje principa poštene konkurencije osnova za stabilno funkcionisanje energetskog tržišta, kao i pouzdana zaštita legitimnih interesa izvoznika gasa na nediskriminatorskoj osnovi, bez nezakonitih jednostranih barijera i ograničenja. Partnerstvo između članica foruma zemalja izvoznica gasa za promovisanje sveobuhvatne nadogradnje gasne industrije osmišljeno je tako da obezbjedi najviši nivo bezbjednosti životne sredine tokom proizvodnje, prerade i transporta prirodnog gasa, kao i da garantuje univerzalni pristup ovom pristupačnom i održivom izvoru energije, rekao je Putin. Alžir je danas domaćin 7. foruma zemalja izvoznica gasa. 7. izdanju foruma prethodio je juče vanredni sastanak ministara energetike foruma zemalja izvoznica gasa, koji su sačinili nacrt deklaracije lidera. Forum trenutno uključuje 12 zemalja: Alžir, Boliviju, Egipat, Ekvatorijalnu Gvineju, Iran, Libiju, Nigeriju, Katar, Rusiju, Trinidad i Tobago, Ujedinjene Arapske Emirate i Venecuelu i 7 zemalja posmatrača kao što su Angola, Azerbejdžan, Irak, Malezija, Mozambik, Norveška i Peru.